Komisija Sportskog saveza opštine Bor i opštinska komisija za sport svečano je dodelila pehare i priznanje najuspešnijim u borskom sportu u 2013. godini. Najuspešniji sportista je kickbokser Siniša Vladimirović, koji je u ovoj godini osvojio prvo mesto na Evropskom kupu i po drugo mesto na prvenstvu Srbije i prvenstvu Centralne Srbije. Tamara Mihajlović iz omladinskog judo kluba Bor izabrana je za najuspešniju sportiskinju, a najznačajniji rezultati su zlatne i bronzane medalje na međunarodnim takmičenjima. Meni je, da kažem, uvijek drago kada budem izabran za sportistu grada. Normalno ovo je grad u kome sam ponikao, grad koji uvijek predstavlja na takmičenjima, tako da mi je uvijek drago kada ponesem ovu laskavu titulu i trudit ću se da i u narednim godinama ostvarim dobre rezultate i da konkurišem za ovo priznanje koje sam i sad ostvario. Da, veoma mi je drago zbog ovog priznanja. Želeo bih da se zahvalim mojim trenerima koji su mi omogućili da dođem ovde. Ovo je za mene bila veoma uspešna godina. Nadam se da će tako biti i sledeće godine i da ću možda ponovo biti izabran za sportiskinju godine. U kategoriji najbolji sportista priznanja su dobili Aleksandar Stojić iz bodybuilding kluba Partizan i Marko Nikolić, član judo kluba Bor, a u ženskoj konkurenciji nagrađene su Ivana Ćirov iz ženskog košarkaškog kluba Bor i Vlastimirka Puškić, član borskog atletskog kluba. Za najbolji klub u Boru u 2013. godini proglašen je bodybuilding klub Partizan, a najuspešniji trener je šef stručnog štaba omladinskog fudbalskog kluba Bor, Hakija Rovčanin. Ovo nije moje lično priznanje, da je ovo priznanje koje sam dobio u svojoj dugogodišnjoj trenerskoj karijeri, zahvaljujući igračima, upravnom odboru koji su sve moje ideje, sav moj rad propratili maksimalno i na kraju je došlo do ovoga prvog mesta gde smo svi presrećni i pokušat ćemo da odbranimo tu titulu jasnih prvaka. Komisija izabrala i perspektivne mlade sportiste i sportiskinje, najuspešnijeg društveno-sportskog radnika i najuspešniju sportsku organizaciju u oblasti masovne fizičke kulture, školskog i invalidskog sporta, saveza i strukovnih udruženja.